Nakon 18 meseci gradnje završen je i zvanično otvoren novi objekat graničnog prelaza SOT. Skoro 20 godina rad pripadnika granične policije i carine na ovom graničnom prelazu odvijao se u teškim uslovima. Savremeni objekat modernog dizajna sa svim potrebnim elementima graničnog prelaza neuporediv je sa kontejnerima koji su do sada predstavljali radno mesto našim policajcima i carinicima. Pregled dokumenata i vozila sada se vrši u natkrivenom prostoru, sagrađene su duple trake u oba smera, veliki parking za putnička i teretna vozila. Iako u vreme našeg snimanja nije bilo puno putnika, nekolicina je sa nama podelila utiske. Novi granični prelaz, vaši utisci? Pa super je. Već godinama idemo ovuda i stvarno je teško, ljudima je bilo po kiši, po zimi, tako da je ovo super napravljeno. Odlično. Konačno i da je mnogo bolje. Naravno. Ljudi imaju nove, bolje uslove, šta kažete? Naravno, divno, super, hvala. Odlično. Jel prelazite odavde često? Ne. Ali utisci uglavnom? Odlično. Ovaj granični prelaz jedan je od 4 postojeća prelaza prema Republici Hrvatskoj, a koji se nalazi na teritoriji Šidske opštine. Za opremanje i izgradnju prelaza iz republičkog budžeta obezbeđeno je oko 150 miliona dinara bez PDV-a. Pored putničkog, na ovom mestu odvija se i promet praznih teretnih vozila, a tokom narednih meseci sigurno će doprineti rasterećenosti većih graničnih prelaza. Ulazak u našu državu sada izgleda mnogo lepše, a radno okruženje je komfornije i adekvatno savremenim standardima.